Tim Elektrobot bio je jedan od 2 tima koji su na ovom prestižnom takmičenju predstavljali Srbiju, a zauzevši odlično 6. mesto, ostvarili su i plasman na Evropsko prvenstvo koje će se sredinom marta održati u Kopru u Sloveniji. Na međunarodnom takmičenju prva Lego liga u Sloveniji ove godine učestvovalo je 20 ekipa iz Slovenije i 2 iz Srbije, među kojima je Elektrobot koju čine osnovci i srednjoškolci iz Priboja i Prijepolja i ekipa iz Kragujevačke gimnazije. Ovaj tim čini 8 članova koji rade uz pomoć mentora Anice Pavlović, mastera robotike koja je i pokrenula školu robotike i profesora tehnike i tehnologije Marije Reković iz Priboja i Miroljuba Bjelića iz Prijepolja. Na ovogodišnjim kvalifikacijama u Sloveniji Elektrobot je zauzeo odlično 6. mesto, a da bi ostvarili ovakav uspeh pripremali su se vredno tokom cele godine. Tim koji je predstavljao Priboj i Prijepolje čine nadarena deca koja se bave robotikom i programiranjem, a članove tima selektovala je master robotike Elektrotehničkog fakulteta iz Beograda Anica Pavlović. U pitanju su jako ozbiljne pripreme jer potrebno je napraviti konstrukciju za svaku prepreku, znači oni moraju sami da smisle šta će to najbolje, koji deo će najbolje, kako da ga konstruiš uopšte, da reši određeni zadatak i onda sve to isprogramirati. Sad kada vi programirate na računaru i pustite to u rad, program će da radi ili ne radi, a ovde se to sve radi uživo, da kažem, u realnosti i onda imate mnogo više nekih problema koji mogu da se dese. Ne radi nam levi točak, ne radi nam desni točak, motor brže prima struju, skreće nam robot i onda sve to treba dovesti do perfekcije da bi na kraju na takmičenju da ne bismo imali problema koji su ovaj put i desili, ali svi ti problemi koji se jave na takmičenju su u stvari učenje i pripremanje za naredni nivo. Iako robota sklapaju od Lego kockica, ovakva takmičenja nisu dečija igra, već jedan ozbiljan i temeljan rad, kombinacija programiranja, elektrotehnike, mašinstva, ali i provera timskog rada i saradnje. Mi dobijemo mikrokontrolera i mi njega moramo da programiramo. Program se radi, blokovski su programi i deca rade na tim programima. U 5. i 6. razredu osnovne škole kreće, u stvari uopšte priča sa Scratchom, nije isti program, ali je sličan, blokovsko programiranje je u pitanju. Mi pomoću Lego kockica koje isto dobijemo uz njega, znači taj jedan set se dobije, pravimo. Znači deca moraju da poznaju i mašinske delove, moraju da poznaju zupčanike, moraju da ih sklapaju, moraju da znaju prenosni odnos, moraju da znaju šta je osovina, šta je vratilo, znači jer sve to u suštini se dobije u tim setovima, oni sklapaju određene konstrukcije koje rešavaju misije. Mi imamo 8 misija koje moramo da rešimo i oni na njega dodaju svaku konstrukciju da bi rešili misiju po misiju. Učestvovanje na takmičenju u Sloveniji za dečake i devojčice bilo je zanimljivo i uzbudljivo, kao i prilika da vide drugu državu i upoznaju nove drugare, a plasman na Evropsko prvenstvo po njihovom mišljenju potpuno je zasluženo. Očekivali smo da budemo u tih prvih 7 mjeseca, bili smo bolji nego prošle godine, očekivali smo i vežbali smo, trudili smo se, mislim da je zasluženo. Grad je mnogo lijep, obišli smo dosta toga, upoznala sam dosta dece iz Slovenije i baš je bilo super. Za devojčice i dečake iz tima Elektrobot robotika je veliki izazov. Rad u ovom timu, koji predvodi iskusni master robotike Anica Pavlović, zapravo je i priprema za ono čemu oni teže da se bave u budućnosti. Učenik sam mašinsko-elektrotehničke škole u Priboju, prva godina smer elektrotehničar informacijonih tehnologija i ovo takmičenje u robotici mi je donekle pomoglo da steknem neko predznanje za ono što radimo u školi. Sigurno ću upisati nešto vezano za programiranje i robotiku. Verovatno će mi dosta pomoći, mislim da ću upisati nešto programersku ili mašinsku školu, mada još uvek ne znam, verovatno. Ove godine takmičenje je bilo olakšano novim robotom koji su dobili zahvaljujući Ministarstvu za trgovinu, turizam i telekomunikacije, a na putu do Slovenije zahvalnost duguju i opštini Priboj. Ovim putem želim da se zahvalim predsjedniku opštine Priboj koji je prepoznao potencijal priče i finansijskim sredstvima pomogao da odemo na takmičenje u Sloveniju. Osim opštine Priboj, timu Elektrobot pomogli su i uspešni preduzetnici iz Priboja, restoran Gurman, Gurman 10 i restoran Palma. A osvojivši 6. mesto na kvalifikacijama, tim Elektrobot plasirao se na Evropsko prvenstvo koje će se održati u Kopru u Sloveniji sredinom marta. Njihov krajnji cilj je odlazak na svetsko prvenstvo u robotici koje će se održati u američkom gradu Houston u Teksasu. Podsjetimo, prva Lego liga je takmičenje namenjeno mladima koji su zainteresovani za inženjerstvo, robotiku i nauku. Održava se već 20 godina uz učešće timova đaka iz 98 država.
Ministarstvo odbrane Republike Srbije poziva sva lica muškog pola rođena 2002. godine i starijih godišta od 1990. do 2001. godišta koja iz određenih razloga nisu uvedena u vojnu evidenciju, da se jave u Centar Ministarstva odbrane Užice, opštinska kancelarija Priboj, ulica 12. januar, broj 108, zgrada opštine, drugi sprat, kancelarija broj 24 radi uvođenja u vojnu evidenciju. Uvođenje u vojnu evidenciju vršit će se radnim danima u periodu od 13. januara do 28. februara ove godine od 9 do 14 sati. Regrut koji se uvodi u vojnu evidenciju sa sobom na uvid treba da ponese ličnu kartu ili drugi dokument za identifikaciju. 13. Međunarodni filmski i muzički festival Kustendorf počinje večeras u Mokroj Gori i trajaće sve do 18. januara. Festival se održava u organizaciji produkcijske kuće Rasta International pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture i informisanja Republike Srbije i Mećavnik grada. Takmičarski program 13. Međunarodnog filmskog i muzičkog festivala Kustendorfa sastojaće se od 21 filma domaćih i inostranih autora. Međunarodni žiri čine ove godine Paolo Virci, italijanski reditelj, pisac i producent, Tonino Benakvista, francuski pisac i scenarista i šahovski velemajstor Vladislav Tkačijev. Nagradu Vilko Filač za najbolju fotografiju dodelit će francuski direktor fotografije Michel Amatije. Festival su svečano otvorili ministar kulture i informisanja Vladan Vukosavljević i osnivač ovog festivala Emir Kusturica. Društvo guslara Priboj sutra u 19 sati u Velikoj sali Doma kulture organizuje tradicionalni godišnji koncert. 14. januar je i veliki praznik za ovo društvo, kada pored obeležavanja svoje krsne slave Svetog Vasilija Velikog održavaju i godišnju skupštinu, jer je na ovaj dan pre 4 godine pokrenuta akcija obnavljanja rada društva guslara u Priboju. Podsjetimo, prvo organizovano društvo guslara u Priboju formirano je krajem 70. godina prošlog veka i nosilo je naziv značajnog pribojca, intelektualca i književnika Vukomana Šalipurovića, a početkom ovog veka društvo guslara u Priboju je nosilo naziv velikog državnika Stefana Nemanje. Nakon nekoliko godina pauze, 2016. godine, formirano je sadašnje društvo guslara, koje nosi naziv svog grada Priboj. Danas broji oko 50 članova, a pod njegovim okriljem trenutno radi nekoliko sekcija, od sekcije guslara preko sekcije muških i ženskih pevačkih grupa, pevačkih parova iz vika, do sekcije zdravičara i instrumentalista, frulaša, dvojničara, klanetista. Probe i druženja održavaju se svakog četvrtka u Velikoj sali gimnazije sa početkom od 18 časova. Na godišnjem koncertu gusala i epske poezije, a i izvorne narodne pesme iz zvuka starih narodnih instrumenata nastupit će i višestruki šampion svih srpskih zemalja i veliki prijatelj Priboja, narodni guslar Saša Laketić, kao i renomirane pevačke grupe iz Republike Srpske. Tradicionalni godišnji koncert društva guslara Priboj će se održati sutra u Velikoj sali Doma kulture sa početkom od 19 časova, a ulaz će se naplaćivati po ceni od 150 dinara. A mnogi pravoslavci dolazak nove godine slave i po tradiciji 13 dana nakon njenog zvaničnog početka u svetu. Tradicija slavljanja nove godine po julijanskom kalendaru zadržala se osim u Srbiji još i u Rusiji, Ukrajini, Moldaviji, Gruziji, Belorusiji, Kazahstanu, delovima Bosne i Hercegovine, Crnoj Gori i u Makedoniji. Proslava Srpske nove godine nije od juče. U Politici od 13. januara 1927. piše: naročito se večeras gostima nadaju ruski lokali i oni tipično beogradski. Dok je bila zabranjena, bila je slatka, slavila se sa entuzijazmom u vreme nacionalnog buđenja, ali se obeležava i danas. Neki veći gradovi u Srbiji organizuju doček na otvorenom uz nastupe poznatih estradnih umetnika, a Beograđani i gosti Beograda tradicionalno 14. januar dočekuju ispred hrama Svetog Save, koji će ove godine biti molitveni skup podrške našem narodu u Crnoj Gori, Kosovu i Metohiji i svim srpskim krajevima. Ispred crkve posvećene pokrovu Presvete Bogorodice u Jablanici, već tradicionalno se obeležava Srpska nova godina kroz etnografske, verske i umetničke motive. Program je počeo u 18 sati večernjom službom i paljenjem badnjaka, a nastavljen uz kulturno-umetnički program, a u ponoć je predviđen i vatromet.
U isto vreme počeo je program dočeka Srpske nove godine i na trgu Petra Bojovića u Novoj Varoši. Goste će večeras zabavljati Nostradamus Band, a uz kuvano vino i rakiju posetioci će uživati i u nastupu trubačkog orkestra Ivana Đenadića i Darka Prelića, zvanično prve frule Srbije. U Priboju nema organizovanog dočeka Srpske nove godine na otvorenom, pa će Mali Božić pravoslavni vernici obeležiti u svojim domovima ili izlaskom u neki od kafića ili pribojskih restorana. Već po tradiciji neki ugostiteljski objekti u našem gradu poznati su po dobrom provodu ovo veče. Da li zbog cena koje su pristupačnije u odnosu na doček 31. decembra ili zbog poštovanja tradicije, naši sugrađani neretko propuštaju doček nove godine na kraju decembra, ali se zato godinama unazad uz odabrano društvo okupljaju 13. januara kako bi Srpsku novu godinu dočekali u što boljem raspoloženju. 14. januar, Mali Božić ili Vasiljevdan, kod Srba se slavi i kao krsna slava. Crkvena opština Priboj i sportsko udruženje Soko iz Priboja sa blagoslovom njegovog preosveštenstva episkopa Mileševskog gospodina Atanasija i pod pokroviteljstvom opštine Priboj i ove godine organizuju plivanje za časni krst na Bogojavljenje 19. januara. Plivanje za časni krst održat će se kod Žičanog mosta u Novom Priboju u 12 sati, a sve učesnike u ovom odvažnom poduhvatu očekuju nagrade i priznanja. Svečana litija sa učesnicima plivanja poći će iz Hrama Vaskrsenja Hristovog u 11:30 i za sve prisutne bit će upriličen kulturno-umetnički program i posluženje. Zainteresovani za učešće u plivanju za časni krst mogu se prijaviti